Posto sia stata ordinata di risulta prima Luzia Dupri, 2-4-3-2, Mia Maric, 2-4-3-3, Cerva Nora, 2-4-4, Elena Fino, 2-4-5, Pia Bože, 2-4-6, Ivana Radeć, 2-4-7, vidjet ćemo kako će se sada rastrasti ova četvrta od šest skupina. Iduća skupina će biti djevojke na 2-38 do 2-42 i onda ona posljednja će skupina 143, utrku je povela Nora Červar, Lona Labi, a hrabro ide najmlađa Elena Kindel iz Zagreba je na drugom mjestu 2014. godište Elena Kindel. Tu je još i Pija Požaj na dionici trećeg mjesta sa još jednom članicom Agrama, Zagreb Jostoće, Radić i Dupelj, i tamo je još za Zaprešić Mija Marić. Čekamo prolaz na 400 metara. To je utrka također iznad 2.40, ako neće biti ubrzanja. I dalje Nora Červar u žutom dresu, a ovo je iz Labina.